الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wa ala alihi wa ashabi ajma'in. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد لكم زهول يا الله جل شأنه صلواتنا بسنيك صلى الله عليه وسلم Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas poduči onome što će nam donijeti korist i da nam podari koristi od onoga što smo naučili. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da očistimo svoje nijete i da naša djela, naš trud, naše zalaganje, žrtvovanje i sabor na njegovom putu subhanahu wa ta'ala bude čisto radi njega i da nam tu piše u njegu naših dobrih djela. A potom nastavljamo za Allahu pomoć sa predviđenim planom i programom sve već odabrani hadis o kojem ćemo nešto progovoriti na ovom času jeste 15. hadis po redu Nevevije ovoj zbirci hadisa. Ako ga prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu gdje stoji عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه رواه البخاري ومسلم. هو حديث فرنس أبو هريرة رضي الله عنه وشيم اسمه فضيلته i njegovoj usluzi ovom umetu već govorili. I njegovo ime nije, odnosno njegova kunija je opšte poznata umetu, a i rekli smo da je njegovo pravo ime Abdullah ibn Sah, Abdurrahman ibn Sah. Na osnovu jačeg mišljenja islamskih učenjaka, odnosno oni koji uleme stale kod hadisa, Abdullah ibn Sah, Abdurrahman ibn Sah. Ovaj hadis prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, gdje stoji da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka ili šuti, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka bude pažljiv prema svom komšiji, ko vjeruje Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. U ovom govoru Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem sadržane su tri stvari, a ujedno i tri pravila islamskog morala, o kojima ćemo uz Allahu pomoć ono što je Allah olakšao da se sakupi od govora Aleme i spomenuti i koristi koje donosi ovaj hadis. Na samom početku napomenuo bi jednu bitnu stvar. Mi vidimo da u zadnjih nekoliko izreka Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje je prikupio Imam Nevevi u ovom svom mubarek dijelu, najviše govore na temu islamskog morala. Najviše govore na temu islamskog morala. Iz čega se može izvući korist? Mjesta morala u, odnosno ahlaka u vjeri. I bitnosti i pažnji koju vjera pridaje ovoj oblasti. Tako da je čak Šejhul Islam ibn Qayyim al-Džauzija rahmetullahi alejhi izrekao svoju poznatu izreku, je rekao: ed-dinu kulluhu khuluq. Vjera je sva u ahlaku, u moralu. Ukratko definisao je šta je vjera. Definisao je ahlakom, moralom, karakterom, kako god će. Dok mi danas, kad govorimo ili želimo da povećamo i poboljšamo svoj odnos prema vjeri i poboljšamo svoj islamski način života, i ono najviše na čemu dajemo akcenta kad učimo islamu, otprilike malo se prostora ostavlja u ovoj oblasti. Ili često puta se smatra manje važnom ili nebitnom. I lično sam se uvjerio često puta da predavanja na zasnovana na ahlakskim temama, običnim stvarima, svakodnevnicom života, gdje se napominju principi islama i kako islam uči čovjeka da se ponaša u određenim situacijama ili odnosi prema određenoj kategoriji ljudi, nisu toliko ocijenjena i toliko shvaćena ozbiljno koliko bi trebalo. I to bi se
ili takva bi se predavanja često puta mogla smatrati nižom kategorijom ili možda temama kojima se želi popuniti nešto. Dok vidimo u jednom sabranom dijelu koje je ograničeno sa određenim brojem, gdje smo rekli zašto je baš 40 izreka Allahovog poslanika selem prakticirano da se sakupi, i rekli smo na samom početku šta je bio cilj onih koji su počeli imama Nevevija kad je završavao ovo djelo, da objedini pravila islama, i mi vidimo da se ta pravila najviše vežu zahvat za moral. Zar imam Nevevi i oni koji su bili sa njim nisu mogli naći nešto drugo? Nisu mogli navesti neka fikska pravila ili fikska poglavlja ili govoriti o nekim drugim propisima? Zašto su akcenta davali toliko i zašto su toliko hiljada izreka Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem sakupili najviše oni koji su vezani za moral, najviše vezani za ahlak, što je sigurno jedna velika korist za nas? Jer islamski učenjaci, a prije svega Allahova knjiga, pa potom sunet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a potom i praksa naših ispravnih prethodnika selefa salih i uleme, njihove izreke, njihova djela, pridavanje pažnje određenim stvarima ima korist, ima razlog, nije bez razloga. I o bitnosti ahlaka vi ste slušali i predaje. I dovoljna je samo predaje gdje kaže Allah poslanik da će najviše ljude uvoditi u džennet tako Allah, bogobojaznost, tako Allah. Ja osnovu koluk. Lijep mora, lijep ahlak. Da će njemu biti najbliži na sunnjem danu oni koji su bili najljepšeg morala i ahlaka na dunjalu. A kada govorimo, mi ćemo družeći se sa ovim hadisima ili sa drugim dijelima i drugim predajama koje nisu spomenuti ovdje, vidjeti koliko je poglavlje morala islamskog i o svemu, šta, o čemu sve govori i šta napominje opširno, i mnogo toga bi se moglo govoriti, i dosta tih stvari je vezano za svakodnevnicu, jer mi svaki dan živimo prije svega sami sa sobom, gdje imamo i definisane obaveze i dužnosti prema sebi, pa potom porodični odnos, pa potom familijarni, pa komšijski, pa bratstvo u islamu, pa kolege, pa tako dalje. Gdje islam tačno sve stvari. I na tome treba davati akcent. Jer to je samo odgoj. Tu se čovjek popravlja i tu se može najčešće naći u situaciji da sam sebe kritikuje ili da nalazi sebi grešku. I teško je održati takav nivo, odnosno visok nivo islamskog morala. I sigurno niko ne smije sebi dozvoliti da pogazi on sam sebe i svoj ugled i svoj moral koji posjeduje. A može ga pogaziti što će sebi priuštiti da izgovori ili uradi ono što ne priliči jednom mu'minu iskrenom koji se boji Allaha dželle. Na samom početku Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sve tri ove stvari, u sve tri pravila koja nam želi reći, spominje izraz ko vjeruje u Allaha i sudnji dan. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan. Prvo, ako kažemo ko vjeruje u Allaha, da kažemo samo ko vjeruje u Allaha, vjerovanje u Allaha sadrži vjerovanje u sudnji dan. Znači, ako samo kažemo vjerovanje u Allaha je dovoljno.
Međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i također praksa u Allahovoj knjizi jeste da često puta uz imanu Allaha spominje sudnji dan, vjerovanje u sudnji dan. Što nosi sa sobom neke koristi, neke od njih jeste povećavanje ubjeđenja ili imana u taj dan. A potom važnost tog dana kojeg mu'min, kao što ne bi trebao da zaboravi na svog gospodara, ne bi trebao da zaboravi na taj dan. Jer smije se desiti vjerniku da zaboravi jedan dan Allaha? I ne smije. U najmanju ruku pet njegovih dnevnih namaza ga posjećaju. Ako ga ne posjeti nešto drugo. Također i sudnji dan. Koji je vrlo bitan za vjernike. I koji se ozbiljno spremaju. I ozbiljno ophode prema tom imanskom temelju. Izučavajući osobine spašene skupine. I oni koji će biti radosni na taj dan. Gdje će se razgraničiti dvije grupe. Nema treći. Ili džennet, ili vatra. Potom, od koristi koje islamski učenjaci spominju od povezivanja imana Allaha i sudnji dan, kažu, to je spominjanje početka i kraja života. Odnosno, život je dunjalučki počeo stvaranjem Allaha dželešanu čovjeka, a završava se sudnjim danom, odnosno polaganjem računa gdje nastaje ili u stvarnosti počinje istinski pravi život. Jer dunjalučki život, ukratko rečeno, je samo jedna obmana ili ispit kroz koji treba proći, ništa više. I vjernik vjeruje da istinski život počinje tek nakon sudnjeg dana. Istinski život počinje nakon sudnjeg dana. U ovom hadisu spominje se ahlak, islamski ahlak, odnosno lijep islamski ahlak, u riječima, u govoru i djelima. Na početku kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko vjeruje Allahu dželle šanuhu, neka govori dobro ili šuti, što je vezano za govor. Potom spominje djela, spominje dobročinstvo prema komši i spominje dobročinstvo prema gostu, odnosno gostoprimstvo, koje je opet vezano za ljudska djela. I to je dokaz da pravilo ehli sunneta od džemata po pitanju definicije imana je ispravno, odnosno najjače je s dokazima, odnosno da djela ulaze u okvir imana. Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko vjeruje, spominje iman, men yu'min. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka bude dobročinitelj ili neka se lijepo ophodi prema svome komši. Opet djela, nisu samo riječi. Gostoprimstvo je puko djelo. U većini slučajeva, mada i od gostoprimstva mogu biti i lijepe riječi. Dobrodošlice. Međutim, tu najviše se sadrži, najviše je prisutno djelo. Što govori da su djela sastavni dio ljudskog imana. I povećavanjem djela povećava se ljudski iman, a smanjivanjem djela smanjuje se iman. Smanjuje se iman. Pored ove predaje, postoje neke druge u kojima se navodi umjesto nekih, znači ovih izraza, gdje se kaže neka, ko vjeruje Allah, sudnji dan, neka održava rodbinske veze, neka lijepo ugosti svog gosta,
neka ne ezijeti i uznemirava svog komšiju. Znači nije samo na spominuto dobročinstvo, nego čak se ne spominje i da ne uznemirava, da uznemirava svoga komšiju. Što se tiče samih dijela, islamski učenjaci kažu da se dijela dijele u dvije velike kategorije ili dvije velike cjeline. Prvo, dijela koja su vezana za Allahovo pravo koje čovjek treba da ispuni prema svom gospodaru, kao što je ovdje spomenut govor ili šutnja od onoga što nije korisno, što je Allahovo pravo da čovjek govori ili dobro ili da šuti. I također djela koja su vezana za prava ljudi, odnosno hakku ademi, pravo ljudsko, čovjekovo, kod čovjeka, gdje se spominje dobročinstvo prema komši i dobročinstvo, odnosno gostoprimstvo koje čovjek treba ukazati onome koga posjeći ili ko se nalazi kod njega u gostu. Iako je i ovo u osnovi Allahovo pravo koje je Allah propisao čovjeku, međutim više je vezano za pravo čovjeka koji treba da ispuni prema čovjeku. Na prvom mjestu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje čuvanje jezika. Čuvanje jezika od beskorisnog i ružnog govora. To sa sobom nosi mnogo koristi. Prije svega islamski učenjaci kažu sa čuvanjem jezika čovjeku, čuvanje jezika donosi čovjeku svako dobro. Kad čovjek kontroliše svoj govor, to mu donosi mnogo dobra. A ujedno i lišava ga i sprečava mnogi probleme koji ga mogu zadesiti. Prije svega odgovornosti pred Allahom, a potom i stvari, odnosno problemi koji ga mogu zadesiti između njega i drugih ljudi. Potom, istikamet, ustrajnost jezika na dobrom govoru je od imana. Je od imana. Jer Allah poslanik sa sada spominje, kaže, ko vjeruje Allah i sudnji dan. Znači, to je od imana. Od vjerovanja da čovjek vodi brigu o svom govoru. Potom, čovjek neće upotpuniti svoje vjerovanje ili iskreno vjerovanje njegovom kod njega neće biti prisutno ako njegovo srce ne bude vjerovalo. A njegovo srce neće moći vjerovati dok njegov jezik ne bude ispravom, odnosno govorio dobro. To je znači ona osobina iskrenog imana koji je prisutan kod čovjeka. Imam Buhari rahmetullahi alejhi spominje jednu predaju gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna rajula yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqa laha bala yarfa'u Allahu biha darajat. Wa inna al-'abda la yatakallamu bil kalima min sakhatillah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam." Govoreći koliko je ozbiljna stvar jezik. I kaže da će čovjek nekada izreći riječ na koju neće obraćati pažnju, međutim ta riječ će biti draga Allahu dželešanu i on će je zbog nje podići ga na visoke stepene. Dok će čovjek izgovoriti nekad riječ o kojoj neće voditi brige da je iskazu, neće obraćati, predavati joj toliku pažnju, misleći da je nevažno, da će, kaže, biti zbog nje bačen u džehennem. Da će biti izbačen zbog nje u džehennem. Zato je Ebu Bekr radijallahu anhu zatečen jedne prilike u mešćidu kako drži svoj jezik. Pa su ga upitali, šta je Ebu Bekr? Šta je?
Znači, kakav je problem, u čemu je problem? Pa kaže Ebu Bekr radijallahu anhu, kaže, ova me stvari, ova dio mog tijela me često puta dovodi u nezgodnu situaciju. Znajući koliko jezik može, kako podignuti stepen čovjeka, tako također staviti ga u nezgodnu situaciju. U jednom je prvi se spominje i kaže Allahu sallallahu alejhi ve sellem, men samete neđa. Ko bude šutio ili često puta praktikovao šutnju, uspjeće. A Omer radijallahu anhu bi govorio, ko pretjeruje u govoru, puno griješi. Ako puno griješi, uvećavaju mu se grijesi. Ako me se uvećavaju grijesi, vatra mu je preča. Od morala Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste bilo da je dugo šutio i malo se smijao. Ovdje kad se kaže smijao, misli se grohotno smijanje, glasno smijanje, a znamo da je od njegovih osobina sallallahu alejhi ve sellem bilo, znači da je uvijek bio prisutan osmijeh na njegovom licu. Znači razlika između osmijeha i glasnog smijanja. Islamski učenjaci su se podijelili po pitanju meseli da li se pišu sve riječi ili sve ono što je čovjek izgovorio, bilo ono dobro, loše ili beskorisno, znači nije ni dobro, nije ni loše, nego onako beskorisno. Ili se piše samo dobro i loše, a ono što ne nosi, znači nije ni na jednu stranu, ne zapisuje se. Ibn Ređeb, za koga smo rekli da je, znači, napisao najbolji komentar na ovu zbirku, izrijeka Allah, kaže da se piše sve ono što čovjek izgovori. U knjigu dobrih djela se piše dobro, a sve ostalo se piše u knjigu loših djela. S tim da čovjek za ono, znači loše djelo, odnosno ono beskorisno, ili da čovjek neće odgovarati za svako loše djelo ili nositi odgovornost. Znači, ne kažemo da uvijek da se to smatra onim pravim lošim djelom ili odgovornošću ili grijehom, međutim, kaže, to je njegovo mišljenje da se piše sve ono što čovjek izgovori. Iako je ovdje napomenuti jednu stvar, kao što je u većini slučajeva, također i šutnja puno više traži truda nego govor. Jer čovjek može uvijek govoriti, međutim, teško je kontrolisati svoj govor i često puta prešutjeti. Kao što je mnogo lakše učiniti bilo koji grije nego se sačuvati od njega. I u tome se vidi snaga. Iako je šutnja u većini slučajeva pohvalna, kako vidimo iz hadisa Allahovog poslanika, nekada šutnja može biti pokuđena, a čak nekada može biti i novotarijom. Kao šutnja neprekidna, znači neprekidna šutnja, kao što se dešavalo, znači da se neki zavjetuju da nikad neće više progovoriti. Znači to je od novotarije. Ili šutnja, kao što se neki znali u vrijeme, znači Omer radijallahu anhu, kad je naredio jednoj ženi da ju kažu da progovori, koja se zavjetovala da za vrijeme obreda hađa neće ništa govoriti. Pa je naredio Omer radijallahu anhu da ju kažu da prekine sa tim. Također, od preneseno i čak za vrijeme poslanika sa selem, da je jedan od ashaba zavjetovao se da će postiti, stajati na suncu i da neće govoriti. Pa je Allah poslanik sa selem rekao, recite mu da se skloni sa sunca, da progovori
i da nastavi post. I da nastavi post. Znači, napomenuo je da nastavi ono što je propisano ibadetom, a ono što nije, neka prekini s tim. Znači, nije propisano ibadetom da neko pati sebe stojići na suncu, držit se na suncu, ili šta ja znam na hladnoći. Nije propisano u ibadet koji sam traži. Međutim, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da prekine sa, znači, da počne govoriti, da se skloni sa sunca i da upotpuni i nastavi svoj put. Također, nekada, kao što govor može biti rija, i šutnja se nekada može smatrati rijaom ukoliko osoba namjerno, po znacima navoda, kad neko kaže želi da se proda ili da se pohvali sama, znači da je pametan, da je šutljiv i tako dalje, znači samo da se pokaže i takav u društvu, da bi pridobio pohvale, nešto želi time da ispuni savjet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mu to bude njegova praksa, nego želi samo da se nekada i u nekim prilikama pokaže da je tako. Što se tiče Zekerija alejhiselam, Kur'an spominje, znači, da je od njegovih ajeta dokaza bila šutnja, da šuti 3 dana, da govori samo išaretom. Islamski učenjaci kažu da je to od posebnosti njega kao poslanika, stvar koja mu je posebno njemu propisana bila, ali uopšteno pravilo u šerijatu važi za šerijate koji su bili prije islama, da ukoliko, znači, ostaju propisi i fajde iz drugih šerijata, ukoliko naš šerijat nije došao sa nečim drugim ili nije jasno naznačio da to više ne važi. Znači, ukoliko je naš šerijat ostao nedefinisan, znači nije pojem, ostaju koristi i propisi koji se mogu uzeti, ali ako je islam došao sa drugim propisom, znači taj propis važi, a oni prije prestaju. Upitan Ibn Barek o izreki koju često mi puta kažemo, šutnja je zlata, a govor je srebro. Pitali su ga šta znači ta izreka, pa je on rekao da kaže, ako je govor o dobru i onome s čime Allah Dželešanu zadovoljan srebro, suzdržavanje od lošeg govora je zlato. Jer u islamu se daje prednost sprečavanju zla nad činjenjem dobra. Znači, veća je korist i prioritetnije je spriječiti zlo nego učiniti dobro. Zato, ako se sjećate, napominjali smo izreku gdje se kaže da je od Selefa Saliha je preneseno izreka da kaže da je bolje da spriječiš jednog lopova da ne ukrade, nego da udjeliš 1000 dirhema. Nego da udjeliš 1000 dirhema na Allahom. To je što se tiče vezano za govor. I islamski učenjaci su posebno odvojili djela u kojima su govorili na temu bolesti jezika, liječenje i tako dalje i tako dalje, što govori o bitnosti jezika i njegovom mjestu i važnosti njegovog istikameta. Jer kako čovjeku može donijeti veliko dobro, tako ga može staviti na velika iskušenja, velike belaje, veliku odgovornost. Isto često puta najviše gafleta se može primijetiti da je vezano za govor, odnosno, kažem, pokuđen i loš govor. Mi često puta, ako vidimo nekoga da puhne u posudu da prije nego što popije ili pojede, odmah su kritike upućene. Ne smiješ tu, tu nije od adaba, tu nije ovako. Međutim, mnogi tolerišu da sjede na sjelima gdje se čini veliki grijeh, poput ogovaranja, poput prenošenja tuđih riječi s ciljem omalovažavanja te osobe ili zavađanja s nekim. I malo se vodi briga o tome da se malo filtrira govor u toku sjela.
da se ono što god nosi u sebi nečisti odbaci, upozori. I nažalost, i nekada tijela koja su u osnovi zasnovana radi hajra, poput druženja, poput predavanja, poput halki Kur'ana, često puta se iskoriste da se unese ovakve prljavštine od lokše govora i pokvari čistoća tih sjela, namjera zbog čega se desila takva put. I to se lako prelazi. Međutim, to nije jedna sitna greška, nije mali grije, nego veliki grije. Čak Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem predaje koju bilježi i Buharija i Muslim, kaže la yadkhulu jannata man, da neće ući u dženet onaj čija stalna navika bude da prenosi tuđe riječi, odnosno činjenje njime. Neće ući u dženet. Pazite, on nije rečeno neće osjetiti određenu blagodat dženeta, nego zabranjuje mu se ulazak u dženet u potpunosti. To nije pitanje boljeg i manje dobrog, nego pitanje uspjeha i propasti, nagrade i kazne. To je u pitanju. I često puta daje se slobode sebi i priušti sebi neko ko tvrdi da se boji Allah, da to bude njegova osobina. Pogriješiti je sklon svako. I danas čovjek rijetko ima mogućnost da u potpunosti te stvari izbaci. Međutim, treba nastaviti da se što više filtriraju ta svijet. I što više filtrira taj govor. Međutim, ne smije biti osobina. Ako nekad čovjek pogriješi, ne smije biti osobina stalna, redovna. Da se dijete muslima. I dobro znate, predaje Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem za ženu koju su mu rekli da danju posti, a noću panja. Šta je Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekao za nju? Je li rekao Firdaus? Nije. Nego je rekao vatra. Začudi se, jel, ashabi, što bi se i mi začudili. Pa za Allaha poslanika je takav insan može zaslužiti vatru? Danju posti i noću klanja. To su već mustehabi, već visoki stepeni, stepeni ihsana. Šta je bio izgovor Allaha poslanika? Šta je bilo vešinje? Zijeti komšilu. Nemaju ljudi rahat života od njih. Eto, to je problem. Nečiji rahatluk u životu, možda nečiji brak, ne može da bude kako treba od njih. Ne da života ljudima oko sebe. Zato mi kažemo i zato uvijek potenciramo i zato uvijek govorimo i napominjemo, i na početku smo napomenuli šta je din, kako ga jednu kajem definiciju. Kako je Aisha radijallahu anha rekla o Allahom poslaniku sa sam. Njegov moral je bio šta? Kur'an. Odnosno, bio je Kur'an koji voda. Ništa više, ukratko rečeno, nema tu filozofije, politike. Vjera nije filozofija, vjera jasna. Ali treba znati kako vjeru živjeti. A ne kako vjeru napisati, ocrtati, pročitati i prepričati. Nego naučiti vjeru živjeti. Jer o Ebu Bekru, kad su govorili Ebu Bekru, jesu ga opisivali da nije izlazio iz mešćida, nisu. Nije, kaže Ebu Bekr, vas preteko u puno više namaza ili sadaki ili posta, nego s nečim što je u njegovom srcu od bogobojaznosti.
I ta sigurno se bogobojaznost odražava ovdje. Potom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom dijelu ove svoje izreke napominje i dobročinstvo prema komši. Islamski učenjaci komšije dijele u tri kategorije. Kažu komšija koji ima tri prava, to je musliman, rođak, komšija. To je znači osoba koja ima tri prava, koja je na prvom stepenu po dobročinstvu. Što se tiče komšiluka. Potom, onaj koji ima dva prava, to je musliman komšija. I treći stepen je nevjernik komšija. Nevjernik komšija. Znači, to je osnovno kategorisanje prioriteta i ko prema kome je čovjek više ili manje dužan. Iako se, znači, još postoji kategorisanje koje je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem napomenuo Aiši radijallahu anha. Znači, ukoliko se desi da su komšije na istom stepenu, kako razgraničiti kome je preče učiniti dobročinstvo? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Aiši, kad je ga upitala kome da dadne prednost, kaže ila akrabihima minki baban. Onaj čija su ti vrata bliža. Onaj čija su ti kućna vrata bliža ima veću prednost od onog, znači, čija su dalje. Što se tiče definisanja komšiluka, do koje granice? Postoji različite definisanje, međutim, ono što je poznato da neki od islamskih učenjaka, na osnovu kojeg dokaza nisam uspio naći, definišu da je komšiluk 40 kuća ili stanova sa sviju strana. Sa sviju strana. Ispred, iza, sa desne, sa lijeve strane, iznad, ispod. Znači, da se tako računa komšiluku kojim. Neki kažu, oni koji klanjaju sabah zajedno u mesjidu. Jer kažu, zašto kažu sabah? Zato što je u sabah svako ko svoj kući. Dok recimo podne, kindju, akšam su ljudi na poslu. Nisu prisutni u mesjidu svom mesjidu u kojem klanjaju. Neki definišu, kažu, svi oni koji žive oko mesjida i čuju ezan iz tog mesjida. To se smatra komšilukom. Međutim, ono što nekako poznato definisanje 40 kuća na osnovu kojeg dokaza, Allah alem, nisam uspio naći šta im je dokaz. Također je u okvir komšijskih odnosa i onog što čovjek treba da pridaje pažnju i smatra jednim dijelom komšiluka, jeste također može ući radne kolege i svi oni s kojima čovjek, znači, ima čist kontakt. Može se desiti da zajedno radi u kancelariji ili na poslu ili tako dalje. Znači, i to se smatra jednim dijelom, kako kažu islamski učenjaci, komšiluka. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da mu je Džibril toliko govorio o komšiluku komšijama da je, kaže, da sam pomislio da će komšija komšiju nasađivati. Međutim, iz često puta nepoštivanja i narušavanja ovih odnosa koji islam propisuje, u jednoj kada Allahu poslanik kaže evalu hasmin yomil qiyadara, da će prva dvojica koji će se prepirati i kojima će se suditi na sudnjem danu komšija. To su, znači, prva dvojica kojim će se suditi na sudnjem danu. Islam daje pravo komšiji u kupovini. I možete naći u islamskom fiku nešto što se zove šupa. A to je na osnovu predaje Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže džaru dari ahabbu bi daril džar. Da je komšija određenoj kući najpreči toj kući, odnosno ukoliko se prodaje ili ukoliko prodaje komšija nešto, najpreče je da ponudi svom komšiji. I čak u islamskoj državi, ukoliko se desi da nije ponuđen komšija, znači recimo komad zemlje do zemlje, ili stan do stana, ili kuća do kući, ili firma do firme, ili tako, znači, nešto što je u komšiluku, znači ukoliko se ne ponudi prvo oni komšiluk da kupe, a znate poznate razloge, jer
nezgodno je da svako bude komšija, odnosno svako voli da on otkupi određenu stvar ukoliko ima mogućnost, da mu ne bi neko došao kod mu činio ezijet čitavog života. Ukoliko se desi da se ne ponudi onaj komšija koji bi trebao da se ponudi, on ima pravo da podigne paricu kod kadije i da kadija prvobitnu trgovinu raskine i da pravo komšiji da kupi. Znači, to je šupa. To je takozvana šupa u islamskom pravu ili u fiku. Ukratko, ono o čemu govori ili osnovna pouka hadisa jeste da islam potencira i odnosno više daje pažnje i savjeti čovjeka da čini dobročinstva i da se više trpi i osaburi prema onome komu je bliži. Jer šta mislite da nije islam ovoliko govorio komšiluku i podigao na toliki stepen, kako bi muslimani očuvali svoj komšiluk? Odnosno, niko ne bi shvatao tu stvar i niko ne bi bio spreman da učini dobročinstva, niti da osaburi na ezijetu svog komšiluka, da nije ovako kako je propis. Da se potencira, da se zna da se s tim ne smije igrati. I koliko islam daje akcenta na zajedništvo muslima. Čak do te mjeri da grije prema komšiji smatra većim grijehom nego prema drugom čovjeku. U jednoj predaji se spominje da je Allah poslanik sam rekao da učiniš zinaluk sa 10 žena bolje ti je nego da učiniš jedan puta sa ženom svoga komšija. Znači, sa 10 žena manji grije nego sa jedan puta sa komšijom. Znači, čak i grije u određenim situacijama je puno veći iz razloga da se da akcenta, da se to zajedništvo mora očuvati i da se s tom stvari nije u islamu upravo. Također, treća stvar koju spominje hadis jeste ugostiti gosta. Što se tiče gostoprimstva, islamski učenjaci kažu, kako se spominje u jednoj od predaja koju bilježi Muslim, gdje kaže gošćin je traje 3 dana, njegova obaveza iznosi dan i noć. Sve što se na njega, znači, poslije toga potroši i utroši i produži je sadaka. Znači, 3 kategorije. Obavezno, mustehab, sadaka. Obavezno je dan i noć, kako spominje predaj kod Muslima. Druga kategorija je mustehab, drugi i treći dan. Sve što je posle 3. dana je sadaka. Je sadaka dobročinstvo za koje će čovjek biti nagrađen. Kažu, prvi onaj koji ugostio gosta je bio Ibrahim alejhis selam i koji je rekao la hajra fi men la yudim. I nema hajra u onom ko ne čini gostoprimstvo. Čak postoji predaja koja je sahih gdje kaže Allah poslanik sallam la yatakallafanna ahadun li dhayfihi ma la yudim. Neka se niko ne optereći nešto radi svog gosta što nije u stanju. To je, znači, pravilo. Da je na čovjeku da ugosti, smatrat će se od njegovog potpunog gostoprimstva onoliko koliko je u stanju. To je, znači, potpuno gostoprimstvo. Razlikuje se od osobe do osobe. U jednoj predaji Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nije dozvoljeno gostu ostati kod domaćina toliko da ga dovede iskušenjem. Znači, ne treba čovjek ni pretjerivati s boravkom u gostima gdje čovjeka može dovesti u nezgodnu situaciju, da se stidi ili čak da se zadužuje ili šta ja znam, da nekada možda bude toliko iskušenju da neko koji je slabiji potpadne da ukrade ili šta ja znam s izgovorom da ugosti i opravda svoje gostoprimstvo. Imam Ahmed je bio stava i prenseno je da bi nekada i praktikovao da nakon 3 dana napomeni svog gosta da treba da napusti njegov poziv. Znači, kaže sam svešnjaci, neki od islamskih svešnjaka, da je dozvoljeno čovjeku, da nema nikakve smetnje u tome, ukoliko mu boravak gosta više od 3 dana predstavlja problem zbog njegove obaveze, tako da ga, znači, može upozoriti da napusti, znači, njegov posjed. Normalno, to se uslovljava, jel tako, sedebom i ahlakom koji islam propisuje, s tim
da onaj, ili ukoliko bi se neko od muslimana našao u takvoj situaciji koji biva upozoren na tu stvar, nema pravo da zamjeri. Kao što nema pravo da zamjeri onaj ko bude vraćen sa nečijih vrata, želi da dođe u goste ili nazove i kaže jesi kod kući da ti dođem, i kaže mu gazda halale, zauzet sam, ne mogu te primiti, da mu zahatori na takvoj stvari. A dešava se danas nekom da kažeš bogati nemoj doći, imam obaveza ili hitno mi je večeras da uradim nešto, ne mogu, nisam kod kući, ili ne, bit ću kod kući, ali obavezu ima. Naljuti se insan. Vidi kakav je, neće da, neće da mi dođe, ne voli da mi dođe. Znači to nema osnove takva osoba da zamjeri, jer islam propisuje tako. Propisuje kod nam, propisuje. Ako vam se dozvoli ušta, ako se dozvoli, ne znam. Ovdje, ako si, u gosti imaš pravo, tri dana, odnosno obaveza je dan i noć, a mustehab je drugi, treći dan, ali ukoliko te nakon trećeg dana gazda upozori da već nije u stanju više da te ugosti, da ima obaveza, znači da nemaš pravo da mu zameriš, a to je njegovo istinu. To bi od prilike je bilo ukratko skup, ukratko to, da se će... Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله يا pozivam k Allahu imajući jasno dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi i neka je hvaljen Allah ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar.